Nekoliko godina unazad Ministarstvo poljoprivrede izdvaja postice na sredstva za razvoj pčelarstva. Isplaćuje se 720 dinara po košnici, pri čemu pčelari moraju da ispunjavaju određene uslove. Da je počela predaja posticaja po košnici koja je u iznosu od 720 dinara po košnici i da će da traje do 15, do, od 15. aprila je u stvari počela i bit će do 30. maja pa bih htjela da ih podsjetim da ne zaborave ko ima 20 košnica registrovanih, ima prava na postice. Bilo je reče da će biti 30, međutim, zvanišan podatak i zvanišno u pravilniku stoji da može 20 koji ima registrovanih košnica da podnese zaktev po 720 dinara po košnici. Procedura za dobijanje sredstava nije komplikovana. U veterinarskoj stanici dobiju papir gde se vidi broj poljoprinog gazdinstva, i još dva broja, broj pčelinjaka i broj mesta gde se nalaze pčele. Zahtev dobijaju isto u veterinarskoj, ako ukoliko ne dobiju imamo znači, i mi i može, popuni se i pošalje se poštom na, za upravo nagradna plaćanja. Znaju, ako ne znaju adresu, ima je i na sajtu, a ima, mogu da i kod nas, dolaze ljudi kod nas, mi im popunjavamo i to. Konkurs za dodelu podsticajnih sredstava za pčelare otvoren je do 30. maja.